Nakon hiljada pređenih kilometara, nakon razgovora sa desetinama hiljada građana, nakon ključa i Sanskog mosta, SDP i budući član predsjedništva Bosne i Hercegovine, dr. Denis Bećirović, dolazi u pobjedničku Veliku Kladušu. Sa SDP-om, sa Denisom, Bosna i Hercegovina treba da postane normalna i funkcionalna država. Država u kojoj će se raditi, živjeti i graditi. Država u kojoj će se ostajati. Država u kojoj se Kladuščani neće maltretirati na Maljevcu. Država koja će krenuti ka Europskoj uniji. Svi smo mi ovdje svjedoci historijskog događaja. Vi koji ste došli ovdje i oni koji su ostali kod vaših kuća, upravo ćete biti svjedoci izbora Denisa Bećirovića za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine u prvom od 8 godina mandata. Međutim, to neće biti ni malo lako. Mi imamo još 14 dana do 2. oktobra. Mi trebamo tih 14 dana da posjetimo svoje prijatelje, poznanike, one koji razmišljaju za koga će glasati, da im kažete da od njihovog glasa i njihovih pola sata života 2. oktobra na biralištu ovisi sudbina desetina, stotina hiljada građana Bosne i Hercegovine, da ovisi budućnost Bosne i Hercegovine u naredne 4 godine. Svi smo mi važni, važni su ovi kandidati koji se nalaze iza mene, kandidati koji se nalaze ispred mene, jer odlučujemo o našoj budućnosti. Ja vas, dragi moji prijatelji, pozivam da podržite Denisa, podržite Aladina, doktoricu Mujnović, Hasić Mujnović, Evresu, našu dragu Edinu, dragog Envera, profesora Kamenjaševića i Bašića i sve one druge, ako sam koga preskočio, oprostite mi, i da 2. oktobra u 10 sati Aladin javi u kantonalni odbor, SDP je pobjedio u Kladuši i Denis Bećirović je pobjedio u Kladuši. Živi, zdravi bili, do pobjede!